الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر بقد الله جل شانه إذا نسم صلوات السلام لبسلنيك الله وفسانيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allah dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Draga braćo, u prošlom predavanju smo govorili o kuranskim ajetima u suri Al-Kahf u kojima Allah subhanahu wa ta'ala govori o tom momentu i o tom trenutku kada su stanovnici tog grada koji su se razišli oko toga da li će proživljenje biti samo dušom ili će biti dušom i tijelom. Kako su ti ljudi došli do ovih momaka koji su se u tom trenutku probudili iz tog sna. Tako da je korist od tog njihovog sna bila, kako je bila vezana za njih same, kao što smo spomenuli, također je bila vezana i za stanovnike tog grada. Jer su vidjeli mogućnost proživljenja i tijelom i dušom. Kako mogućnost proživljenja i tijelom i dušom? To jeste kao što je Allah subhanahu wa ta'ala dao da ovi mladići se nakon 300 godina probude i da budu opet u svojim tijelima i da se vrate sa svojim dušama, Allah subhanahu wa ta'ala isto tako je kadir da proživi mrtve, da ih proživi, da proživi i njihove duše i da proživi njihova tijela. Allah subhanahu wa ta'ala je kadir. Znači u tom trenutku Allah dželle šanuhu je počastio stanovnike tog grada tako da im je približio mogućnost proživljenja i tijela i duši. Onda Allah subhanahu wa ta'ala nam spominje neke od detalja koji su se desili u tom momentu. A jedan od tih detalja kod kojeg smo stali, da su oni koji su ih pronašli. Allah dželle šanuhu kaže: "Alladina galabu wa qala alladina galabu ala amrin." Oni koji su imali vlast, oni koji su imali vlast i čija se riječ slušala. Da su ti ljudi rekli: "E sada ćemo na ovom njihovom mjestu, sada ćemo ovdje gdje smo ih pronašli, sada ćemo tu napraviti mesdžid. Sada ćemo tu napraviti šta? Napravit ćemo bogomolju. Napravit ćemo mjesto gdje ćemo se moliti uzvišenom Bogu, uzvišenom Allahu, a uzet ćemo to mjesto, da tako kažemo pod navodnicima, radi svetosti tog mjesta. Zato što je Allah dželle šanuhu na tom istom mjestu te momke uspavao i dao da se oni probude i tako dalje. Allah subhanahu wa ta'ala, kada nas pominje, braću ovaj detalj, Allah dželle šanuhu ovaj detalj, ovaj njihov govor, ovaj njihov čin, niti hvali, niti kudi. Niti kaže tako postupite, niti kaže nemojte tako postupiti. Nego Allah dželle šanu nam prenosi. Wa qala alladhina ghalabu ala amrihim la nattakhidanna alayhim masjida. Oni koji su imali vlast u svojim rukama, rekli su sada ćemo na tom mjestu uzeti mesdžid. Međutim, kao što sam vam rekao, niti u kontekstu da Allah dželle šanu to hvali, pa da kaže e sada mi muslimani trebamo na nekim odabranim mjestima uzimati džamije, na, na primjer, kaburovima dobrih ljudi da tu pravimo džamije, niti nam kaže nemojte to učiniti. Normalno, draga braćo, po mišljenju većine komentatora Kur'ana, narod koji je pronašao ove mladiće bili su kršćani. To su bili kršćani, oni koji su tvrdili da slijede Isa, alejhiselam. I poznato je da su oni dosta stvari unijeli kao novotariju u svoju vjeru, odnosno u vjeru Isa alejhiselam. Unijeli su stvari, unesli su novotarije sa kojima uopšte nije došao Isa alejhiselam. I to je jasno svakome ko čita historiju kršćanstva. Na primjer, kada čitamo historiju kršćanstva, znači čovjek ne može da se načudi, da kažemo kako je ta vjera iskrivljena, kako je ta vjera izopačena. I kako ljudi pored svega toga vjeruju da je to riječ Božja, da je to riječ od Allaha subhanahu wa ta'ala. I onda u isto vrijeme zahvaljujemo Allahu subhanahu wa ta'ala kada vidimo čistotu naše vjere. Kada vidimo kako nam je naša vjera prenešena. Kako su nam sve detalji naše vjere prenešeni. Ja samo u tome zahvaljujemo
uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Jedna od tih novotarija koji su unosili sljedbenici Isa alaihi salam jeste da su na kaburovima, na mezarima svojih poslanika i svojih dobrih ljudi, da su na tim mjestima pravili džamije, da su pravili mesdžide. I onda su malo pomalo počeli da obožavaju te ljude koji se nalaze u tim kaborovima, koji se nalaze u tim grobnicama. Pa su počeli da dolaze, da smatraju da je to svetac, da se njemu moli i tako dalje. Međutim, dok od nas, znači vidimo veliki broj hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kao što ćemo navesti, u kojima se to strogo zabranjuje. U kojima se to strogo zabranjuje. I zato, ovdje kuranski ajet, ni u kom slučaju nije dokaz da kažemo da čovjek treba tražiti gdje se nalazi kabor, grob nekog dobrog čovjeka i da tu obavi namaz, ili da je tu namaz vrijedniji, ili da je to mjesto vrijednije, da se tu posebno prima dova i tako dalje, jer Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kuranskom ajetu nam samo navodi govor oni koji su našli ove mladiće. Iako kod komentatora Kur'ana postoje dva mišljenja, da li oni koji su došli, da kažemo, koji su pronašli ove mladiće, da li su to bili vjernici ili nevjernici, da li su bili mušrici koji nisu vjerovali, koji su vjerovali više bogova, postoje jedno mišljenje. Međutim, mišljenje koje je jače jeste da su to bili vjernici, da tako kažemo, koji su vjerovali u Isa alejhi selam, to jeste bili su kršćani, bili su ehlul kitabije, iako su iskrivili tu svoju vjeru. Međutim, tu su učinili jednu novotariju od mnogih novotarija koji su unijeli u svoju vjeru. I zato imamo više hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam u kojima se zabranjuje da se mesdžidi i džamije prave blizu, da kažemo, kaburova, pogotovo da se prave na kaburovina. Pa tako, na primjer, kao što je zabilježi ima Muslim od Džunduba, radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, la tattahidhu al-qubura masajid. Nemojte kaburove uzimati za mjesta gdje ćete klanjati. Nemojte kaburove uzimati za mjesta gdje ćete klanjati. To jeste, na kaburovima nemojte praviti mesdžide, nemojte praviti bogomolje. U drugom hadisu koji zabilježi imam Buhari i Muslimu, da iše radijallahu ta'ala anha, poslanik sallallahu alaihi wa sallam nam pojašnjava da je to dijelo ahlul kitaba. Da su to dijela kršćana i židova i da su to jedne od njihovih mnogobrojnih novotarija koji su unijeli u svoju vjeru. Pa kaže poslanik alaihi salatu wa sallam, hadisu Buhari Muslimu, وذا إيشا رضي الله تعالى عنها لعن الله اليهود والنصارى فالبسانيك عليه الصلاة والسلام الله بروكلو جيدوه إكرشتنه الله بروكلو جيدوه إكرشتنه بروكلو الله جيدوه إكرشتنه سبق چكا اتخذوا قبول أنبيائه مساجد ذاتو اشتسو كبروه سويه بسانيكا وزيلي كو ميستا دي چه سموليتي الله سبحانه وتعالى وزيلي ستو مسجدما ناچه ناتي ميستما سو راولي مسجد. Poslije svega toga, ovdje da kažemo, samo smo ovdje citirali dva hadisa. Znači, dok hadise u kojima poslanik alejhiselatu vesselam zabranjiva da se klanja prema kaburovima, da se klanja blizu kaburova, da se džamije prave na kaburovima. Znači, imamo desetine i desetine. Kada bi otvorili Buhariju, Muslima, Ebu Davuda, Tirmize, našli bi desetina hadisa koji govore na ovu temu. Međutim, subhanallah, velika li čuda, opet, pored svega toga, među muslimanima ima ljudi, ima pravaca koji hoće baš da klanjaju blizu kaburova. I kažu, ako klanjaš u toj i toj džami, namaz je toliko i toliko vrijedni. Dobro, mi znamo za vrijednost namaza u Haremu Mekke, u Haremu Medine, u džami u Kudsu, u Jerusalemu, zato što su došli vjerodostojni hadisi koji tu. Međutim, odakle hadisa koji govore da onaj koji obavi namaz u toj i toj džami, u nekoj džami možda u Tursku, u nekoj džami u Bosni, u nekoj džami u Hotinu, okle čovjek zna da je to vrijedni? Kažu, zato što se u toj džami nalazi kabur tog i tog šeha. Zato što se nalazi kabur tog i tog dobrog čovjeka. I uistinu, znači imate džamija koji su napravljeni na mesdžidima, koji su napravljeni na kaburovima. Znači negdje sahranje neki dobri čovjek, ljudi došli i oko toga na tome je napravili džamiju. Znači, pokovano sad uđeš u džamiju, ti ulaziš sa slijeve ili desne strane, nalazi se kabur. Ja sam imao priliku da vidim svojim očima, na primjer, džamija Ibn Arabija u Damasku, gdje se nalazi njegov kabur. Znači, njegov kabur je tečno u džamiji.
I kada dođeš to, vidiš da Allah Đelešanu saču, vidiš ljude kako silaze dole, muhajem da klanjaju dva rekata kod njegovog ili prema njegovom kaboru. Kako ljudi čine seđdu prema njegovom kaboru i tako dalje, da Allah Đelešanu saču. Da ne govorim o mjestima koje se nalaze u Egiptu i drugo, da ljudi čine tavaf oko pojedinih kaburova. Znači tavafe oko kaburova kao što tavafe oko Kabe da Allah Đelešanu sačuva. I to smatraju posebnom odlikom. I zato kaže mi ovdje, imate mjesta kod nas, gdje imate teferića, gdje imate mevluda, teferića i tako dalje, gdje se nalaze nekakve teke, gdje se nalaze nekakvi kaburovi, gdje ljudi dolazi pored svega toga, idu kod tih kaburova da klanjaju, zato što misle da je tu odabranje. A pogledajte, znači, toliko hadisa, poslanik sallallahu alejhi ve sellem to zabranio, pojasnio nam ko je to radio, da su to radili kršćani i židovi i prokleo one koji rade i tako dalje. Posljednje riječi, pazite ovaj hadis koji smo citirali u Buhari, muslimo da iša radi Allah ta'ala, to su bile posljednje riječi poslanika alaihi salatu wasalam. Jedna od posljednjih riječi. A ovom hadise kaže, kaže da je poslanik sallallahu alaihi wasalam, znači preznojavao se u smrtnim mukama. Preznajavio se u smrtnim mukama i govorio bi, znači bila mu glava pokren, otkrio bi svoju glavu i rekao bi la'anallahu al-yahuda wa-nasara ittakhadhu qubur anbiya'i masajid. Govorio bi Allah prokleo kršćane i židove, uzeli su kaburove svojih poslanika za mjesta gdje će klanjati. Međutim, opet neki ljudi, kao što sam vam rekao, to smatri nekom odlikom. Kažu, taj čovjek je dobri čovjek, on je kod Allaha dželešanu blizak, Allah Đelešanu spušta svoju milost na taj kabur i onda je kaže, ako ti dođeš tamo gdje Allah Đelešanu spušta svoju milost i tebe će, kaže, možda nešto zapasti od te Allahove Đelešanu milosti, od tog Allahovog Đelešanu rahmeta i tako da. Znači da kažemo uistinu čuda. Znači kako su ljudi, znači ovdje vidimo, vidimo istinitost riječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Jer Boži poslanik alaihi salatu wasallam je rekao slijedit ćete stope onih prije vas. Kaže, pedalj po pedalj, lakat po lakat, aršin po aršin. Pa su rekli, Allahu poslaniće sto kršćani židovi, pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ko drugo nego kršćani židovi. Ako drugo nego kršćani židovi. Zato hvala Allahu dželle šanuhu, draga braćo, kod nas u našoj vjeri, nema ti svetkovanja, nema ti svetih osoba, nema ti svetih mjesta, nema ti svetih predmeta. Imamo tri sveta mjesta i to je došlo u hadisima poslanika alejhi salatu vesselam i to je to. I tu znamo kada dođemo kako da radimo i šta da radimo. Znači to nam je došla odlika obavljanja namaza na tim mjestima. Znači mimo toga nemamo svetih mjesta, niti imamo svetih osoba, niti imamo svetih predmeta, nego jedino, znači kod nas u našoj vjeri, ko donosi korist i ko otklanja štetu, to je Allah subhanahu wa ta'ala. I hoćeš li neku korist, hoćeš li neku štetu, obrati Allahu subhanahu wa ta'ala direktno, bez ikakvih posrednika. Međutim, dok u kršćanstvu, ponajviše, za razliku od židova, gdje je manji, znači imamo prepuno ti svetih osoba, ti neki svetaca, predmeta i tako dalje, znači gdje ljudi su počeli da svetkuju i da smatraju božanstvima te osobe. I zato, na primjer, ćete vidjeti, znači kako su ljudi počeli da obožavaju nekog drugog mimo Allah subhanahu wa ta'ala. Znači nisu došli odmah i našli nekog čovjeka i rekli ti si Bog sad. Na udu bi Allah i ta'ala, mimo Allah, Đelešanu, tebi ćemo se klanjati. Ne, nego je to išlo postepeno. Znači prvo su, na primjer, Allah subhanahu wa ta'ala u suri Nuh navodi kako je Nuh alaihi salam govorio svom narodu, o ljudi, klanjajte se Allahu, jednom. Nemojte se klanjati ni Beddu, ni Su'aku, ni Jagusu, ni Nesra. Spominju imena ti njihovi božanstava. Nemojte se njima klanjati. Allah Đelešanu spominje suri Nuh na drugoj stranci, spominje imena ti njihovi božanstava. Nemojte, uzmi Allah Đelešanu Boža, ostavite te, ta božanstva, nemojte se njima klanjati. Ibn Abbas u komentaru u kuranskog ajeta kaže da ti ljudi, stvari da ta božanstva koji su ono obožavali, kaže da su to u stvari bili dobri ljudi. Pa ste vjernici. Muslimani, vjerovali svog poslanika, bili salihun, bili bogobojasni. I kada su umrli, ljudi su normalno zakopani. Međutim, poslije jednog vremena su došli, tako Ibn Abbas, predaju od Ibn Abbasa, pa su onda poslije toga došli ljudi
i rekli ljudi, hajmo sad napraviti ovdje na njihovim kaborovima, hajmo napraviti neke kao spomenike, neke slike, da nas posjećaju na njih, pa kako bi i mi bili u ibadetu kao što su oni bili. Znači to im je došao šeitan i na takav način prišao. I onda su oni došli tako i napravili te spomenike, stavili te slike, stavili te neke igračke, kako bi i to pod navodnicima približilo Allahu subhanahu wa ta'ala. I ljudi su tako radili i u taj im je došao. Pa hajde što se ne bi počeli, zašto se ne molite njima? Ako su oni dobri kod Allaha dželle šanu, vi se obratite njima, a on će se obratiti Allahu dželle šanu. Tako je nastao širk. Tako je nastao širk. I zato kaže šejh Džemaluddin Kasim u svom tefsiru, kada govori o ovom kuranskom ajetu i ovom, ovim riječima koje Allah dželle šanu prenosi, kaže šejh Džemaluddin Kasim, kaže, wa hal aslu, kaže, pa je li aslu širk? Kaže, zar je li osnova širka i temelj širka išta drugo osim ovo? I šta drugo osim ovo, to jeste da dobre ljude, da počneš pretjerivati po pitanju njih. Pa na njihovim mjestima praviti neke spomenike, neke nadgrobnice, neke... Jer sunnet poslanika alejhi salatu vesselam je došlo da se kabur može dignuti, da se digne samo liku, da se digne samo pedalj. Jer poslanik alejhi salatu vesselam je rekao Ali radijallahu ta'ala anhu, o Ali, nemoj proći pored kabura da je više od pedlja, a da ga ne poravniš do te visine. Niti pored slike da je ne umrljaš, znači misli se slike gdje su likovi, niti pored kipa da ga ne srušiš. Znači pogledajte kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio Aliju radijallahu ta'ala anhu, znači da ljude odvrati, da kažemo da uništi te stvari, koje su sredstvo za sami širk, da Allah dželle šanuhu od toga sačuva. I zato kao što smo rekli, draga braće, naša je vjera jednostavna. U našoj vjeri nema svetkovanja, niti mjesta, niti stvari, niti predmeta, niti osoba. Znači čak i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije poslanik od Allaha subhanahu wa ta'ala. On je odabran jer on poslanik od Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, mi ne pretjerujemo po pitanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Niti se obraćamo i dovimo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Niti činimo kakve novotarije po pitanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I poslanik je za vrijeme svog života to zabranio. I zato je poslanik, kao što zabranio ima Buhari u svom sahihu, da Omara radijallahu ta'ala anhu govorio: La tutruni kema atreti nasana Isa ibn Marijam. Nemojte pretjerivati po pitanju mene. Nemojte pretjerivati po pitanju mene kao što su kršćani pretjerali po pitanju Isa, sina Marijaminog. Fa innama ena abdullah. Jer ja sam, kaže, samo rob od Allaha. Fa kulu abdullahi wa rasuluhu. Pa onda recite Allahov rob i njegov poslanik. I onda recite Allahov rob i njegov poslanik. I zato sve one stvari koje imamo, koje Allah subhanahu wa ta'ala dao poslaniku alaihi salatu wa salam, o ti mu'ađiza, o ti nadnaravnosti, znači to je dao poslaniku alaihi salatu wa salam kao počast, da bi ljudi vidjeli tragove poslanstva. Ne zato što je poslanik alaihi salatu wa salam bio sveta osoba, na'udzubillahi ta'ala, koja imala kod sebe božanstva, pa je mogao da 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 se rastijepi mjesec. Kao što je se desilo za njim poslanika alaihi salatu wa salam. Gdje su mušljici Mekke tražili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem neki znak. Pa Allah dželle šanu mu dao da se rastijepi mjesec. Pa jedan dio bio ovdje, jedan dio na drugoj strani. Da Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori u suri Qamer. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Približio se sat, približio se sat, približio se sudnji dan i mjesec se podijelio. I da se ponovo kasnije. Nije to poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio. Nije poslanik alejhi salatu ve sellem kod sebe imao osobinu božanstva. Na njemu je bilo inna alejka illa al-balagh. Ne tebi je samo da preneseš. To sve što mu je dao, to je dao Allah subhanahu wa ta'ala. Jer on jedini koji upravlja. Što je Allah dželešanu ga počastio da voda teče između njegovih prstiju, da se povećava hrana ispred njega. Što je Allah subhanahu wa ta'ala mu dao ove, to samo počastio da Allah subhanahu wa ta'ala. Ni u kom slučaju, da je poslanik alejhi salatu wasalam kod sebe imao neku osobinu, da upravlja svemirom, tako dalje, da Allah dželešanu sačuva. Kao što danas ljudi pripisuju svojim šejhovima i nekim osobama, da te osobe, naudzubillahi ta'ala, da znaju gajb, da znaju nepoznato, da te osobe mogu da učine da čovjek umre, da ožive čovjeka, da ovo, da ovo, da ovo. Danas neki ljudi vjeruju, muslimani, vjeruju da ima sedam svetaca koji upravljaju sa mirom. Da gledaj, da želimo sačuva. Znači, pogledaj, to neće naći kod Hindusa. Kod Hindusa takve gluposti neće naći. Međutim, naći kod muslimana koji klanjaju pet vakat namaza da Allah dželešanu sačuva, ali koji su ostavili ilum, koji su ostavili traženje za njih, kaže ima sedam kutbova koji upravljaju dunjalukom. Znači oni kako odre, kad će se to desiti, to se dešava da Allah dželešanu sačuva. Stvari koji se u temelju, u osnovi suprotstavljaju Kur'anu.
Jer glavna, draga braću, glavni zadatak Kur'ana, da tako kažem, jeste da se uspostavi tevhid kod njegovih robova. Da ljudi znaju obožavati Allah subhanahu wa ta'ala ispravno. Da znaju vjerovati ispravno Allah subhanahu wa ta'ala. Kako vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala ispravno? Onaj koji vjeruje da neko mimo Allaha jalla šanu upravlja sve mirom, da mu Allah jalla šanu da. I tako je stvari da Allah jalla šanu od toga sačuva. U ajitima koji su nam ostali od ovog kazivanja, odkazivanja ovim mladićima, to je pet kuranskih ajeta, što nam je ostalo 22. i 26. ajeta suri Al-Kahf. U tih pet ajeta Allah subhanahu wa ta'ala nam, draga braću, govori o nekoliko stvari. Allah dželle šanuhu nam prvo kaže o broju mladića. Koliko je bilo mladića. Zatim imamo jedan ukor poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. I zatim imamo da nam Allah dželle šanuhu govori koliko su vremena ostali u toj pećini. Koliko su vremena ostali u toj pećini. Pa Allah dželle šanuhu govori o njihovom broju. Zato što je ovo kazivanje prisutno je kod kršćana. Kazivanje o mladićima iz pećine je prisutno i kod kršćana. I kod kršćana ovdje ovi naši koji žive blizu nas, znači on ima jedan mjesec u avgustu, jedan dan u avgustu svake godine koji da kažemo, svetkuju povodom ovih mladića. Svetkuju povodom ovih mladića. Jer ovo kazivanje se nalazi i u njihovim knjigama. I zato što su oni razišli. Oni su se razišli koliko ih je bilo. Pa su oni rekli bilo je toliko, jedni su rekli bilo je toliko. Allah dželle šanuhu navodi to njihovo kazivanje. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala se jekuluna thalathatu rabi'un kelbuhum. Va jekuluna hamsatu sadisum kelbuhum. Ređman bilo. Neki od njih će reći, bila su trojica, četvrti je bio pas. A neki će reći bilo je petero, šesti je bio pas. Allah dželle šanuhu kaže, ređmen bil gajb. Kaže, nagađajući od sebe. To što govore, oni nagađaju od sebe. Allah dželle šanuhu je ovom kuranskom ajetu, draga braćo, spomenuo tri mišljenja. Prvo, je bilo troje, četvrti je pas. Drugo, da je bilo petero, šesti pas. I Allah dželle šanuhu ova prva dva mišljenja je ukazao na njihovu neispravnost. Kada je rekao ređman bil gajb. To su nagađanje. Znači to što oni govore koliko je bilo, to su nagađanje. I onda Allah Jelešanu navodi treće mišljenje kada kaže wa yakuluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. A jedan broj njih među njima će reći bilo je sedmar, a osmi je bio pas. Kul rabbi a'lamu bi'addatihim, ma ya'lamuhum illa qalil. Jedan broj među njih će reći bilo je sedmero, osmi je bio pas, a ti reci Allah najbolje zna koliko ih je bilo. A ti reci Allah najbolje zna koliko ih je bilo, a koliko ih je bilo to zna samo mali broj ljudi. Abdullah ibn Abbas, poznati komentator Kur'ana, kaže ja sam od onih malo. Abdullah ibn Abbas kaže ja sam od onih malo i ja znam koliko ih je bilo. Kaže, ja sam od onih koje Allah dželle šanuhu izuzeo i rekao, njihov broj ne znao si malo. I kaže da je bilo koliko? Znali? Da je bilo sedmar, a da je bio osmi pas. I zato je veliki broj komentatora Kur'ana se opredijelio da je bilo sedmaro, a da je bio osmi pas. Zbog čega? Zato što je Allah dželle šanuhu naveo ova prva dva mišljenja, ukazao na njihovu neispravnost, rekao, ređme bilo gajb, to su nagađaj. Međutim, kada je naveo treće mišljenje, da je bilo sedmero, da je bio osmi pas, Allah dželle šanuhu nije negirao to mišljenje. Nego je prešutio. Ali nas je Allah dželle šanuhu uputio na nešto drugo, a to je da kažemo, reci Allah najbolje zna koliko ih je bilo. Međutim, Abdullah ibn Abbas iz ovog shvatio da je bilo sedmero, da je osmi bio pas. Međutim, da u njihovom broju nema neke velike koriste. I zato se kaže kur rabbi a'lamu bi'addati. Reci Allah najbolje zna koliko je bilo. Reci Allah najbolje zna koliko je bilo u smislu nema fajde u tome koliko je bilo. Iako Allah dželle šanuhu je ukazao, nije nam rekao bilo je sedmer osmer, nego nam znači ukazao da kažemo prešutio. I zato je Abdullah ibn Abbas razumijevajući ovaj kuranski ajet, a i uzimajući, jer u kršćanskim knjigama se kaže da je bilo sedmero, da je bio osmi pas. Oni uzimajući te predaje od kršćana, a prije svega razumijevajući kuranski ajet, ne na osnovu predaja kod kršćana, na osnovu razumijevanja ovog kuranskog ajeta, zaključuje da je bilo sedmero, da je bio osmi pas. Međutim, Allah dželle šanuhu kaže, قُلْ رَبِّي أَعْلَمُ بِعَدَّتِهِمْ مَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا أَنَا.
Reci Allah najbolje zna ko. To jeste, u njihovom broju nema velike koriste. No da Allah Jelšanu upućuje svog poslanika sallallahu alaihi wa sallam na jednu stvar, to je da kaže فَلَا تُمَارِ فِيهِمْ إِلَّا مِرَاءً ظَاهِرًا وَلَا تَسْتَفْتِ فِيهِمْ مِنْهُمْ أَحَدًا. I zato kaže ti nemoj raspravljati, obraća se poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nemoj raspravljati sa njima osim površno. Tako mislim Kurkut rahmatullahi alaihi prevodimo ajet. Nemoj raspravljati sa njima osim površno. Šta znači osim površno? Znači li to bez znanja? Neuzubillahi ta'ala. Ne. Nego nemoj raspravljati sa njima osim sa znanjem. Osim sa onim što smo ti mi dali od ilma. A Allah jalla šanuhu, kad su pitanju ti detalji, poslaniku alaihi salatu wasalam nije dao puno detalja. Nije dao puno detalja. I zato je, ako bi pravili jednu komparaciju o kazivanjima koje se nalaze kod kršćana, kod židova i kod kršćana, o prijašnjim narodima, i onima koje Allah jalla šanuhu spominje, vidjet ćemo da Allah jalla šanuhu u Kur'anu, da kažemo, ne spominje puno detalja vezano za te narode i za te događaje. Dok ćemo u kršćanskim knjigama naći, pa dojte kako je bilo ime onog psa. I tako dalje. Što ne zna, što može da bude istina. A i ne mora da bude istina. Međutim, Allah jalla šanuhu hoće od nas da uzmamo pouke i poruke. I zato su ta kuranska kazivanja takva. Dok su kazivani kod kršćana, znači idu u detalje kako je bilo ovo, kako je bilo ovo, koje je bilo ovaj, koje je bilo ovaj i tako dalje. Znači odlika kuranskih kazivanja nije taka. I zato nemoj raspravljati sa njima osim s onim što smo ti mi dali od ilma. A nismo ti dali puno tih detalja. Znači nemoj raspravljati sa njima, nemoj raspravljati sa njima osim s onim što ti se objavljuje. Subhanallah, pogledajte. Pogledajte sad ovdje, ove velike stvari. Ovog jednog velikog principa. Da Allah jalla šanu zabranju svom poslaniku alaihi salatu sa, nemoj sa njima raspraviti osim što ti Allah jalla šanu dao diluma. Znači ne smiješ govoriti, ne smiješ pričati osim što ti Allah jalla šanu objavio. To je, draga braćo, znanje. To je znanje. Da ne govoriš, da ne pričaš osim na osnovu dokaza. I to je odlika naše vjere. To smo koliko puta spomenuli. To je odlika naše vjere. I zato komentator Kur'ana, mufessir, kao što je Šejh Džemaluddin Al-Kasimi, komentar ovog ajeta kaže, spominje mišljenje i ovdje se iz ovog se izvlači pouka o zabrani raspravljanja i polemiziranja bez znanja, bez dokaza. I zato, draga braćo, jedan savjet svima nama. Mi smo, hvala Allahu dželle šanuhu, omladina koja voli islam. I pričamo islam. I siguran sam da većina našeg govora da je u islamu. Bilo kada mi pričamo jedni sa drugima, ili bilo kada pričamo drugima. Većina našeg govora je u islamu. Međutim, ponekad se dešava da ljudi počnu pričati o nekoj stvari. Pa kažu, kakav bi stav islam po pitanju? Pa jedan kaže, ja mislim da je to tako. Drugi kaže, ne, ja mislim da je to tako. Treći kaže, ja mislim da je to tako. I nastane rasprava. A niko od njih ne zna kako je. Nego svi kaže, Boga mi, ja sam meštini neđe ču ovako, meštini ja sam neđe pročitao ovako, meštini ja sam neđe ovako i tako dalje. Pa tako da kažemo da ponekad bivaju stvari, znači koje su, da kažemo, znači jednostavno čovjek ponekad da crkne osmijeha, kako ponekad neko razumijeva neku stvar. Ja sam prije jednom čuo, jednom čovjek došao, musliman mladić na kupanje, i sad ono hoće da se presvuče. I sad stavio čovjek kako prst u pupak. Stavio prst u pupak. Što? Pa kaže, pupak je stidno mjesto. Pa dobro, a šta je ispod? Ne, ne, kaže, samo je pupak stidno mjesto. Čovjek je razumio da je samo pupak stidno mjesto. Znači da butine, normalno, razumio šta je stidno mjesto. Međutim, nije razumio da je on ispod, znači da je pupak granica dokle je stidno mjesto. I da je koljeno granica dokle je stidno mjesto. Ne, čovjek mislio da je bukvalno samo pupak stidno mjesto. Znači, ponekad čovjek može, pazi, iz dobre namjere, da pogrešno razumije. Ili kažemo još druge stvari, kako su ljudi razumijeli neke stvari, onda dođu, kaže, pa ja sam godinama tako činio. Ja sam godinama mislio da se tako klanja namaz na putu, godinama sam mislio, znači, a neke stvari, znači, koje nemaju temeljenje ni jednoj pravnoj školi, ni jednom, ovaj, da kažemo, govor učenjaka i tako dalje. Zato, draga braćo, znači, moramo prije nego što za svaku stvar, ako, na primjer, znamo nešto, pa kaže, ja sam čuo toga da je rekao tako i tako, dobro, čuo se jednako povjerljivog, učenog čovjeka, halima, tako dalje, dobro. Međutim, sad si ono negdje pročitao, naletio, je prošlo ti kroz uši, znači, nemoj tu bojeći se da se ne bi ogriješio. I zato, draga braćo, znači, zato to imamo da čovjek uvijek pita, znači, danas čovjek može da nas zove, danas čovjek može da otvori internet, danas čovjek može na milion načina da dođe, da kažemo, do ispravnog. Kao što sam rekao, znači, vidjet ćemo, toliko znači ljudi,
kako Allah Đelešanu sačuva, pričaju, o tome smo govorili koliko puta, kako pričaju Allahu Đelešanu vjeru, međutim nisu ni svjesni i skrivljuju Allahu Đelešanu vjeru. Tako, na primjer, jedan broj ljudi, kada govori o suri Al-Kahf i ovim mladićima, imao sam priliku da čuju, kažu, ne, kaže, tu se u stvari ne radi o pravim mladićima. Je to, kaže, stvarno ukazivanje. To ukazivanje o mladićima iz pećine nije stvarno ukazivanje. Znači, to je kao neka metafora, hoće da kažu. Nego, kaže, ta pećina, ona simbolizira čovjekova usta. Onaj pas je čovjekov jezik. Što znači da čovjek mora da vodi račun o tome šta govori, kako govori, šta kaže, tako dalje. To šta su mladići? Mladići su zubi. Šta je ovo? Znači, pogledajte, znači, ovo mišljenje koje spominju, znači, nisam ni u jednom komentaru Kur'ana našao. Nisam naišao. Ni u jednom komentaru Kur'ana. Na ovo mišljenje, ni izdaleka da ga spominje neko kao batil, kao neispravno mišljenje, nisam naišao. Međutim, sa kakvim ubjeđenjem ljudi govore o ovom kuranskoj suri, o ovom kuranskom kazivanju? Ljudi kao, ne, to je ovako, nije to stvarno kazivanje. Na osnovu čega to kažeš? Na osnovu hadisa? Na osnovu govora učenjaka? Na osnovu, ne, nego ljudi govore i nisu svjesni šta govore, govore o Allah, ovoj vjeri, o najuzvišenijoj stvari, međutim, u isto vrijeme, sačuva ljudi možda povećavaju svoj dalalet, povećavaju svoju zabludu da Allah subhanahu wa ta'ala, draga braću, od toga sačuva. I onda dolazi u ovom kuranskom ajetu jedan ukor poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. A to je da mu se kaže, وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا. Kaže, zato nemoj ni za jednu stvar, obraćanje poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, ni za jednu stvar nemoj reći, ja ću to sigurno sutra uraditi. Osim da kažeš, inša Allah, illa an yasha'a. Nemoj, wala taqulanna li shay'in, za jednu stvar nemoj reći, ja ću to sutra sigurno uraditi. Osim da kažeš inshallah. Možda kažeš inshallah, sutra ću to i to uraditi. Ali da kažeš inshallah, ako Allah hoće. Što znači, ako ne uradiš, tako nisi slago. Nisi slago. Čak možeš da kažeš, Allah mi to ću raditi sutra inshallah. Ako kažeš, tako mi Allaha uradit ću to sutra inshallah, pa makar da ne uradiš, nisi obavezan, šta? Nisi obavezan učiniti kefaret. Međutim, ako kažeš, ja na primjer kažem, tako mi Allah sutra idem u Sarajevo, ne odem sutra u Sarajevo, šta sam obavezan? Obavezan sam da učinim kefaret. Iskupim za tu svoju zakletu. Zato što je zakletva Allahom velika stvar. A zakletva nečim drugim ima Allaha je zabranjena. I zato čovjek ne treba osnovu da se kune. Znači, čovjek treba da izbjegava zakletvu, pa makar je Allahom. Zbog čega? Allahom. Zato što nije mala stvar da se zakuneš Allahom. I zato je prenešeno od selefa da se govori, tako mi Allah, 20 godina se nisam zakljuo Allah. 20 godina nisam rekao Allah. A danas ljudi, vallahi, tallahi, billahi, za svaku stvar, vallahi, Allaha mi, tako da, znači, ne. Ovdje zabrana poslaniku, alihi salatu wasalam, osim da kaže, inša Allah. I onda mu se kaže, vadukur rabbeke ida nesite, i sjeti se svog gospodara kada zaboraviš, spomeni ime svog gospodara kada zaboriš, wa qul asa yahdini rabbi al-aqrab min hadha rashada, ila se možda čim Allah uputiti na bolje od ovoga. Također se prenosi hadis Buhari, Muslim od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da je Sulejman, sin Davuda, koji je bio vladar, rekao, tako mi Allaha, večeras ću biti sa 70, u jednom rivajetu sa 100 žena, svojih njegovih žena, i kaže, svaka će mi od njih roditi muđahida na Allahovom putu. Međutim, nije rekao inšallah. Rekao je večeraš ću biti, svaka će me roditi toliko. Međutim, nije rekao inšallah. Pa se kaže poslanik alejhi salatu vesselam, nijedna mu od njih nije rodila osim jedna. Rodila mu i to bolesno, sad rodila mu pola djeteta. A kaže poslanik alejhi salatu vesselam da je rekao inšallah, kaže svaki od njih bi se borio na Allahovom putu. Znači, pogledajte, znači, važnosti govora. Važnost čovjekovog jezika, što čovjek ne obraća pažnju na tu stvar. Što ne obraća pažnju na tu stvar. Zbog čega ovdje dolazi ukor poslaniku sallallahu alaihi wa sallam? Većina komentatora Kur'ana je na stanovištu da je povod objave ove kur'anske sure bio da je grupa skupina Kurejšija otišla iz Mekije u Medinu. Jer ova kur'anska sura je koja? Mekanska ili Medinska? Jer ova kur'anska sura Mekanska ili Medinska? Mekanska, sura Al-Kahf je Mekanska sura.
I to objavljene kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u Mekki. Međutim, kaže se da je jedna skupina Kurejša otišla u Medinu. Otišla kod židova, zato što su oni imali znanje o prijašnjim narodima, o tim stvarima i tako dalje, da ih pitaju. Da vide šta je tvrdi za sebe da je poslanik, šta da ga pitam, kako da ga provjerim. Pa su im oni u Medini rekli, pitajte ga za tri stvari. Ako vam odgovori za njih, onda znajte da je poslanik od Allaha. Rekli su mu, pitajte ga o čovjeku koji je prošao istok i zapad. Koji je prošao istok i zapad. To je bio ko? Dhulkarnejn. Pitajte ga o mladićima iz pećine. I pitajte ga o duši. Pa kažu, kada onda su se vratili, to spitali poslanika, alejhi salatu vesselam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, gaden uđibukum. Rekao je, sutra ću vam odgovoriti. Međutim, nije rekao inšallah. Zaboravio da kaže inšallah. Pa ga Allah dželešanu ukorio i 15 dana mu objava nije došla. 15 dana se spomnije da mu objava nije došla. Iako ovo ukazivanje ima slabosti. Ovo ukazivanje zabilježi Mufassir ibn Jarir al-Tabari od Ibn Abbasa. Međutim, u lancu prenosilaca se nalazi ravija za kojeg se kaže šejh iz Egipta. Kaže se samo šejh iz Egipta. Ne kaže se njegovo ime, niti prezime. Tako da ne možemo da tvrdimo ko je taj čovjek. I zato učenjaci hadisa kažu, ovoj predaj ima slabosti. I ne možemo da kažemo sigurno da je to predaja, da je to bio povod objave ove kuranske sure. I onda nakon 15 dana Allah Đelšanu objavio u kuransku suru u kojima se govori o ovim stvarima, a u suri, a u duši je rečeno u suri Isa. Međutim, mufesiri kao da su se odabrali za to mišljenje na osnovu ovog ajeta koje ukazuje na to predanje. A to je da je došlo u kor poslaniku sallallahu alaihi sallam, a to ima veze sa samim kazivanjem koje zabilježi Ibn Jarir at-Tabari u kojima se govori da su došli poslaniku sallallahu alaihi sallam. Zatim Allah jel mešanuhu, draga braćo, navodi i spominje nam zadnji detalj ovog kazivanja, jeste da nam Allah jel mešanuhu govori o tome koliko su godina prošle. Da nam Allah subhanahu wa ta'ala govori o tome koliko su godina ovi mladići proveli, koliko su proveli u ovoj peći. Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِيَةٍ سِنِينَ وَزْدَادُ تِسْعَ. I u pećini su bili 300 godina i dodaj 9. I dodaj 9. I onda Allah subhanahu wa ta'ala ponovo kaže, Allah najbolje zna koliko su proveli. Allah dželle šanuhu najbolje zna koliko su. Znači pogledaj, Allah dželle šanuhu nam kaže, proveli su 300 godina. وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِيَةٍ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا قُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا لَبِثُوا. Ali opet reci, Allah najbolje zna koliko su proveli. Zbog čega? Allah najbolje zna koliko su proveli, jer ti detalje nisu toliko bitni. Ali Allah dželle šanuhu nas o tim detaljima obavještava. Dobro, sad je došlo ovdje kod komentatora Kur'ana do jedne zanimljive rasprave, a to je šta znači ovo i dodaj 9, ili dodali su 9. A jedan broj mufesira kaže 300 godina su proveli u snu, a onda taj dodatak 9 godina, to je koliko su živjeli nakon, šta? Nakon tog buđenja. A jedan broj mufesira su odabire da ovo 9, da to znači 300 godina su bili u snu, pa da su onda šta, da su se probudili i živjeli su 9 godina nakon čega su mrtvi. Međutim, mišljenje koje odabire Hafiz ibn Kesir jeste da se ovdje radi o razlici u mjesečevim i sunčevim godinama. A to je da kada izračunamo po mjesečevim godinama, da ispada koliko? 300 godina. A po sunčevim, 309 godina. I ovo je subhana jedna od nana. Ibn Kesir, znači Mufesir ibn Kesir, se odabire ovo mišljenje. A to je da se ovdje radi o razlici u godinama. Zbog čega? Zato što su Arapi koristili koji kalendar? Arapi su računali godine po mjesecu. Međutim, ljudi, ahlul kitab, koji također govore ovo, koji su zabilježili ovo kazivanje, računaju po čemu? Allah Đelešanu je spomenuo jednu i spomenuo drugu. Međutim, pogledajte, kada je to spomenuto? Kada Allah Đelešanu to spomenuo? Odakle su ljudi u tim godin, u tom vremenu znali o tim stvari? Tako da se ovdje radi također o jednoj nadnaravnosti, o jednoj kuranskoj nadnaravnosti. Normalno, Allah Đelešanu nam ovdje govori da su ostali 300 godina. Kršćani kažu, kršćani vjeruju, jer kao što sam rekao, da su kršćani zabilježili ovo okazivanje u svojim knjigama. Međutim, normalno, ovdje možemo postaviti pitanje kakav je stav, da li se mi smijemo osloniti na kršćanska okazivanja. U hadizima poslanika, alaihi salatu wasalam, imamo hadis u Buhari gdje poslanik sallallahu alaihi wasalam rekao, hadithu an bel Israila wala haraj. Prenosite od sinova Israilovi, prenosite od
ehlul kitabija, wala haraj, i nema u tome nikakve zapreke. Prenosite od njih njihove predaje i nema nikakvog grijeha, nema nikakve zapreke. Međutim, u drugom hadisu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, kada vam kršćani nešto kažu, la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kada vam kažu neko, nešto kršćan, nemojte u to vjerovati, niti ih ugoniti u laž. Znači, nemojte reći to je tako, a niti kažete to je laž. Zbog čega? Zato što može biti istina, a vi to poreknete. A može biti neistina, a vi to potvrdite. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači niti smatrajte istinito, niti to smatrajte lažnom stvar. Dobro, međutim, kako da kažemo napraviti spoj između ova dva hadisa? Normalno islamski učenjaci, kao što je Hafiz ibn Hajar, kao što su komentatori Kur'ana, govorili ovome, pa kažu, znači da kažemo jedan rezime tih govora, da mi svoje vjerovanje ne oslanjamo, normalno kada su pitanje, ovdje se radi o kazivanju. I u kom slučaju nudu bila je tala o propisima halale harama, nego ukazivanjima o prošlim narodima. Znači, radi se o prošlim narodima. Mi svoje znanje ne strpimo iz njihovih knjiga. Nego normalno, zastanemo onda o čemu nam govori Allah subhanahu wa ta'ala, isto ga izmamo povukiti. Međutim, ako nam oni nešto prenesu i mi vidimo da to nije laž, znači mi vidimo da to nije laž, da to ne poriču, da ne poriče naša knjiga, da ne poriče naše vjerovanje, onda te informacije, tako da kažemo, ono možemo da prihvatimo u smislu da može da bude tako, a ne mora da je to tako. Onda u tom slučaju da kažemo prihvatimo i na način da kažem može da bude tako, a ne mora da bude tako. I onda zato naćete komentatora Kur'ana da kažu, a spomenuto je u Tevratu tako, ili spomenuto je u Inđilu tako i tako dalje. Znači stvari za koje nije došlo u Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da su stvari lažne. Nego mogu da budu i da spominjemo i brata radi. Znači spominjemo radi čega još da vidimo. Znači tu se vidi istinitost poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom vremenu znamo u kakvom položaju se nalazila Mekka. I kada je bilo u pitanju kultura i civilizacija i geografski položaj, tako da, odakle da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima sve te vijesti, sve te habere koji su bili kod ehlul kitaba. Odakle da poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna o mladićima, da kažemo iz pećine. I na primjer ovdje vidimo mladići iz pećine, kršćani kažu da su u pećini ovi mladići ostali 172 godine. Jer kaže se, znači kršćani kada spominju ovo ukazivanje, kažu da su oni ušli u pećinu i zaspali za vrijeme cara Decija Trajana, koji je vladao 249. do 251. godine. A da su pronađeni za vrijeme cara Teodosija drugog ili mlađe, koji je vladao 408. do 450. godine. Tako kršćani kažu. Rekao sam da oni imaju praznik koji je 17. augusta i ovdje pravoslavci, ne znam da li katolici ili pravoslavci ga svetkuju, a to se zove Sveti sedam mučenika u Efesu. Efeso je grad u današnjoj Turskoj. I oni vjeruju da je to bilo tu i oni vjeruju, znači tako nazivaju taj prazni dan sedam svetih mučenika u Efesu. Međutim, vidimo, na primjer, da se to njihovo vjerovanje da su proveli u pećini 172 godine poklapa sa našim vjerovanjem, da se kaže da su bili koliko? Da su bili 300 godina i zato tu stvar odbijam. Međutim, na primjer, kaže se, oni kažu da su ovi mladići odbili da prinesu žrtvu nekom drugom mimo Allahu subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala. Naprimjer, to se spominje. Pa spominju također, znači to nema kontradiktornosti sa Kur'anom. Zatim spominju, znači baš ovu stvar spominju, da su oni pronađeni u vremenu kada je bilo razilaženje među kršćanima tog vremena, kada je bilo razilaženje oko uskrsnuća, u stvari oko proživljenja. Da li će ljudi biti proživljeni i dušom i tijelom ili će biti proživljeni samo dušom. Kao što Allah dželešanu kaže: "Wa kadhalika atarna alayhim liya'lamu anna wa'da Allah haqq wa anna sa'ata la rayba fih." I tako smo ih proživjeli, tako smo dali da i oni nađu, da ljudi znaju da je Allahovo obećanje istina i da će sudnji dan doći. Pa također kažu na primjer da su njihova imena bila ispisana na ploči. A rekli smo na početku komentara sure šta znači war-raqim, am hasibta an ashab al-kahfi war-raqim. Zati misliš da su stanovnici pećine čija su imena na ploči, jer Ar-Raqim, izraz Kur'anu, Abdullah ibn Abbas je pretumačio da je to ploča na kojoj su bili ispisani njihova imena. Oni kažu da su imena tih mladića bili ispisana na jednoj ploči. Znači vidimo ovdje kako oni nam dolaze sa stvarima, znači koje su kontradiktorno sa Kur'anom. Znači ni Allah dželešanu kaže da su bili 300 godina. I zato tu teoriju odbacuju. Međutim, pogledajte kako se može doći sa detaljima koje potvrđuje Kur'an. I to se odnosi na ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Prenosite hadithu an
Beni Israila wala harađ, i znači prenosite predaje od kršćana, u tome nema nikakve zapreke. Znači, draga braću, ovdje smo vidjeli, ovdje s ovim kuranskim ajetom, otprilike se završava kazivanje o ovim mladićima. Završavamo kazivanje o ovim mladićima iz kojih smo uzeli, kao što smo vidjeli, dosta pouka i pouka. I kazivanje uopšte, da kažem, uopšte poučno. Još bi se pouka i poruka moglo uzeti. I zato pogledajte koliko, samo ovo jedno kuransko kazivanje, koliko nas je naučilo. Samo ovih nekoliko kuranskih ajeta, koliko je proširilo naše znanje. Koliko nas je, da kažemo, približilo Allahu subhanahu wa ta'ala. Koliko smo možda vidjeli nekih svojih grešaka, nekih svojih propusta. Znači, jedno kuransko kazivanje. Zamislite druženje da čovjek provede sa svim kuranskim kazivanjem. I da uzme poruku i svi, da uzme pouku i poruku i svi kuranski kazivanja. Znači, ima li išta vrijednije? Može li neko reći da ima neka stvar na dunjaluku vrijednija od toga? A da kažemo, još ako spomenemo onu stvar, a to ćemo kako da morati na sljedećem predavanju se malo toga dotaknuti, a to smo da rekli smo da sura Al-Kahf, kao što spominje jedan broj islamskih učenjaka, da su u njoj spomenute i da se sadrže sve vrste fitneluka iskušenja. Sve vrste fitneluka iskušenja koje su na dunjalu, koje su bile i koje će biti. I koje mogu da čovjeka zadese, Allah zelošabimo spominje sura Al-Kahf. I zato kažu da je to sedam vrsta. I da sve iskušenja se mogu da potpadaju pod jednu od tih vrsta. Prva, da kažemo, vrsta tih iskušenja je fitnatu lagana bevaka. Iskušenje nasilja. Iskušenje nasilja. Znači, čovjek u iskušenju, ako neko vrši nasilje na njih. I zato je poslanik sallallahu alaihi wa sallam traži utočište kod Allaha subhanahu wa ta'ala od nasilja. Pa je tako kao što zabilježi ima Buhari i Muslim, hadis od Anasa radijallahu ta'ala anhu, traži od Allaha dželle šanu da ga začuva od hem, wal hazam, od brige, od tuge, od duga, wa ghalabati ar-rijal. Allah sačuvaj me od nasilja ljudi. To jeste da ljudi imaju nadamnom snagu i da ne mogu da neke stvari činim radi snage ti ljudi. Ovi mladići su bili u takvom iskušenju. A to je da su mi se ti ljudi suprotstavili nasilju. Ne, nećete sada obožavati Allah subhanahu wa ta'ala. Tako i tako ćete postupiti pa da se ti ljudi odupravili. Da su ti ljudi imali snagu, ali snagu u svog imana. Zato gledajte, drago braćo, koliko je danas mladih ljudi koji su u iskušenju nasilja. A danas koliko ljudi, mladi, hoće da klanja. Međutim, ne može da se drži malo više vjere radi čega? Možda radi svoje porodice. Zato što porodica kaže, gdje ćeš klanjati, gdje ćeš ići u džamiju, gdje ćeš biti takvi. Pa ima ljudi koji imaju da kažemo jedan vid tog nasilja. Nije nasilje bukvalno čovjek drži bit će za tebe da te udara. Da ima šta. Pogledajte koliko ljudi su, imaju iskušenje nasilja, na primjer na poslu. Hoće da obavi namaz, a ne može obaviti namaz. Ima iskušenje nasilja na radnom mjestu, na poslu, u svojoj kući, da kažemo kada prolazi, znači svugdje ga ljudi odraće. Međutim, čovjek, bilo kakvom iskušenju da se radi, čovjek treba da ima snage da kaže ne, Allah dželešanu mi je to naredio. I zato to iskušenje nasilja koje Allah dželešanu, u kojem nam govori, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada traži utočište od toga, imamo ovdje jedan slikovit, primjer toga. Allah dželešanu nam slikovito pojašnjava šta znači i kako i na koji način i sa čim čovjek da se potpomogne da se suprotstavi nasilju, a to je iman i vjera u Allah subhanahu wa ta'ala. Molim Allah dželle šanuhu da nas smiluje, da nam oprosti i ako Bog da, znači s ovim smo, iako ćemo se još malo zadržati na ovom posljednjem ajetu koji nismo do kraja otumačili, malo ćemo se zadržati. Kada počnemo sljedeće kazivanje, zadržat ćemo se malo na tom kuranskom ajetu, s tim što da kažem da ćemo, ako Bog da, inša Allah i ta'ala, sljedeće subote imati ovdje gosta predavača šeha Safeta Kudževića, znači inša Allah i ta'ala, pa tako, nadam se da će ljudi doći još većem broju s tim, izrazno je zato što nas Allah dželešanu počastio da ugostimo jednog takvog čovjeka i da se koristimo od njegovog znanja. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas smile. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh.